Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Dobro jutro, pozdrav svima u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Nadam se da ste dobro. Jedno kratko obraćanje s moje strane vama, da malo potaknemo ljude na razmišljanje i na njihovu veru u Boga, jer čini nam se, i ne samo to da nam se čini, nego vidimo i znamo da ti ljudi apsolutno nemaju veze ko je Bog i da oni veruju nekog imaginarnog Boga koji ni ne postoji, a onaj koga treba da veruju, od njega begaju, njega ne poznaju, čak šta, sablazne se od njega, a onda napadaju druge koji imaju ispravno verovanje. I to je stara priča. Naime, radi se o tome da ljudi, govorimo sad sveopšte za one koji znaju i koji ne znaju, naša vera jeste ovo, da mi verujemo u Isusa Hrista koji je sveprisutni, sveznajući, svemogući Bog, koji je jedan jedini, drugoga Boga osim njega nema, jer nema ni spasitelja osim njega. I kada to pričamo sa ljudima, oni kažu to je nemoguće. Kako je to, mislim, kako je moguće da je Isus Bog u telu, ili da je Isus Bog kada se on molio Ocu, kada on ovisi o Ocu, po tome ispada da je Otac samo Bog. I ako ni to ljudi ne razumeju, jer ne poznaju ni Oca, zato što tako i pričaju. Znači, lako je reći ljudima i ljudi će lako da prihvate svemogućeg Boga ili sveprisutnog Boga. I to oni samo kažu da je tako. Ali kada razmišljaju o tome, oni se boje svoje izjave, jer njima nije mila ta izjava da oni znaju da je Bog sveprisutni, ali svesno i u njihovom životu da znaju da Bog vidi njih i da Bog vidi ono što oni rade. Da Bog zna njihove misli, da Bog zna njihove planove, da Bog zna, poznaje njihova dela. Kada bi ljudi bili toga svesni, oni bi sigurno imali strah od poštovanja ili strah od Boga. Jer strah Gospodnji jeste mržnja na zlo. I naravno u zadnje vrijeme sve više i više vidimo da hrišćanski svijet otpada od vere u ono što oni kabajagi i ustima ispovedaju. Znači, oni ispovedaju veru u Boga, ali zato što je to popularno, isto kao kada neko ubaci neku reč u vaš rečnik, i vi to ponavljate kao mantru, a ni sami ne znate šta to u stvari znači. Tako je i sa verom u Isusa Hrista. Znači, kao što smo rekli, svako će da kaže da je Bog sve prisutan. Ali kada mi kažemo njima da je Hrist sve prisutan, to ne mogu da veruju. Kaže, to je nemoguće. Ok, ovi koji čitate Sveto pismo i ispovedate svoju veru i kažete da je Bog sve prisutni. U Filipljanima poslanici, u prvoj glavi, nalazite tekst gdje apostol Pavle kaže da bi njemu, da je njemu ovaj smrt dobitak, a život Hrist. I da on kaže da je dobro njemu da bude ovdje radi evanđelja i vernika, ali bi još bolje bilo kada bi umro i otišao Gospodu, to jest i tako bi, kaže, svakda sa Hristom bio. Znači, apostol Pavle kaže da je Hrist, kada bi on umro, znači Pavle, on bi sa Hristom bio gore. A onda u poslanici Kološanima i u drugim delovima pisma vidimo u Novom Zavetu da je tajna koja je crkva,
Dakle, ta tajna jeste Hristos u nama. Znači, Hrist živi u nama, to znači da je on tu u crkvi svojoj. Pa Pavle kaže da bi posle njegove smrti on već bio sa Hristom. To znači da imamo Hrista, drugačije rečeno pomazanik, o čemu piše Jeremija u svojoj knjizi Plač Jeremin, to jest ne piše on, nego znamo da imamo pisara, kaže da je dah nozdrva naših pomazanik Gospod. Znači, dragi moji, nemojte pokušavati razumom svojim da razumete Boga, nego verujte njegovoj reči koja jasno govori da postoji samo jedan Bog i da je taj Bog sveprisutni Bog i da on se javlja i u liku čovjeka i istovremeno je prisutan svugde. Jer je jedan Bog, jedan sudija svima. I stoga ne sablažnjavajte se, ili naš savjet je sigurno da razmislite o Isusu Hristu, da tražite da tu svoju veru ispitate. Ako ne verujete da je Hrist sveprisutni Bog koji se nalazi istovremeno i na nebu i na zemlji. Toliko od mene, pozdrav svima.